Nakon završetka dijela programa u kasarni brigade, svečanost je nastavljena defileom jedinica od kasarne do nastavno-regulatnog centra, gdje je izvršena smotra jedinica koju je izvršio počasni komandant 7. muslimanske slavne brigade, predsjednik predsjedništva Republike Bosne i Hercegovine, Alija Izetbegović, u pratnji komandanta generalštaba armijskog generala Rasima Delića i njegovih saradnika. Raport predsjedniku predao je komandant brigade pukovnik Šerif Patković. Gospodine vrhovni komandante, jedinica 7. muslimanska slavna brigada spremna za vašu smotru, raportira komandant brigade pukovnik Šerif Patković. Vojnici, esalamu alejkum. Alejkum selam. Bosan, na mjestu Osman. Tekbir. Allahu ekber. Tekbir. Allahu ekber. Tekbir. Allahu ekber. Za doček ratne zastave 7. muslimanske slavne brigade, pozdrav na desno! Mi smo vojska Allahova, za islam se borimo, dati život za slobodu, nikog se ne bojimo. Mi smo vojska Allahova, za islam se borimo, dati život za slobodu, nikog se ne bojimo. Mi smo vojska Allahova, za islam se borimo, dati život za slobodu, nikog se ne bojimo. Borimo se sve do zadnjeg smrti, se ne bojimo. Ako treba život dati za šehadet tvojim ti, ako treba život dati za šehadet tvojim ti, smrti se ne bojimo. Ako treba život dati za šehadet tvojim ti, ako treba život dati za šehadet tvojim ti, smrti se ne bojimo. Život za slobodu, nikog se ne bojimo. Po zor! Na mjestu! Thank you.
Thank you.